Narodna biblioteka Radoje Domanović, Rača, u čast jubileja dve decenije od osamostaljivanja, organizuje manifestaciju Kulturno nasleđe opštine Rača sa temom Kulturno nasleđe Radoje Domanović. Postoje pisani tragovi da koreni Narodne biblioteke vode u davnu 1868. godinu, kada je za učitelja u Rači postavljen Đura Jakšić, koji je i osnovao čitalište koje je radilo od 1868. do 1869. godine. Čitalište je bilo pored kafane. Imalo je nekoliko stolova, stolica i ormar. Tu su se okupljali, družili i čitali novine. Đura je voleo Račana, ali ne i vlast u Rači. Najviše prekršaja i optužbi imao je baš u Rači, ukupno 20, uvedene pod paragrafom oporačavanje vlasti. Pošto je izjavio da nigde ništa osim brade nema i dokazao da nema imovine, sud sredskog načelstva umesto novčane kazne izricao mu je kazne zatvora. Profesor dr. Desanka Stamatović, izučavajući čitališta 19. veka u Srbiji, tvrdi da je u Rači 1878. godine ponovo otvoreno čitalište i da je radilo do 1879. godine. Račanska čitaonica Sreza Lepeničkog postojala je, ali se ne zna godina osnivanja. O tom vremenu svedoče knjige iz 50. godina prošlog veka sa pečatom Račanske čitaonice. 1963. godine osnovan je Narodni univerzitet u Rači, u čijem sastavu se nalazi i biblioteka. 1974. godine Narodni univerzitet i biblioteka osnivaju Kulturni centar Radoje Domanović. Biblioteka funkcioniše u sklopu Kulturnog centra sve do 1. novembra 1996. godine. Biblioteka stiče svoju samostalnost 1. novembra 1996. godine i postaje Narodna biblioteka Radoje Domanović Rača. U biblioteci su radila tri radnika na fondu od 15.000 knjiga. Za period od 20 godina samostalnog rada, Narodna biblioteka Radoje Domanović uvećala je svoj fond i sada ima preko 40.000 jedinica. Napravila je saradnju sa bibliotekama i drugim kulturnim institucijama širom Srbije. Pored svoje redovne delatnosti, pokrenula je izdavačku delatnost. Izdavala je zbirke pesama, priča, monografije sela, izdala prvi časopis, zbornike radova sa naučnih skupova, reprint izdanja i drugo. Svoje izdanje je promovisala u Rači, Srpskoj Crnji i kući Đure Jakšića u Beogradu. 2013. godina pokrenuta je edicija Novi svitak, zbirka priča, koja izlazi svake godine. 2015. godine posetili smo rodnu kuću Đure Jakšića u Srpskoj Crnji i potpisali povelju o pristupanju vencu Liparskih gradova i postali stalna članica Liparskog venca. Organizovali naučni skup na temu Kulturno nasleđe Đure Jakšića. Na skupu je prezentovano 15 radova autora, većinom iz mesta u kojima je živeo i radio Đura Jakšić. Pokušali smo da prezentujemo i približimo čitaocima Jakšićevo stvaralaštvo, kao i njegov način života i pogled na svet. Izdali smo zbornik radova Kulturno nasleđe Đure Jakšića, promovisali u Rači, Srpskoj Crnji i kući Đure Jakšića na Skadarli. Učestvovali smo na otkupu knjiga. Takođe je osnovan i književni klub Radoje Domanović. 2016. godina je godina jubileja, dve decenije samostalnosti. Danas prezentujemo radove naučnog skupa pod nazivom Kulturno nasleđe Radoja Domanovića.